Mi nemamo što izgubiti. Samo gube oni koji su nas doveli ovdje. Rudar nema što izgubiti. Rudar nema kud dalje. On je doveden da nema znači dalje. Gdje je Rudar, tu nema dalje. I Komorovci, ne bojte se bojati. Mi nemamo što izgubiti i nećemo mi nikad izgubiti. Da upitam prvo našeg Sarajlića, našeg Andeliju, našeg gradonačelnika, da li su se ikad zapitali da li djeca Rudara imaju šta iftariti? Da li imaju šta se huriti ujutru? Da li su gladni? Oni imaju. Dosta su se nahrali. Dosta su se nahrali. A naša djeca ne gladuju. Ramazan je. Kako i nije sramota da gladuju djeca naša koji nemaju ujutru šta se huriti? Bruka. I nećeš doći odozva se ovdje da jučer si nas molio svih za glasove. Sarajlić dobio mjesto preko naših Rudara.